Nakon što su sudije apelacionog suda potvrdile da nije nikog podstrekao da u maju 2011. godine ubije Branka Radunovića, bivši tužilac, sada advokat Novak Ražnatović, odlučio je da zbog lažnog prijavljivanja tuži Vesnu Burić, koja je tvrdila da upravo on stoji iza, kako je to tvrdila tužbom, ubistva njenog oca. U obrazloženju svoje krivične prijave Ražnatovićev kolega Hamid Ganjola podsjeća da su sudovi, kako viši, tako i apelacioni, koji je postupao po žalbi Buričke, utvrdili da njegov klijent nije kriv. Radnje opisane u optužnici ne ukazuju na postojanje osnovane sumnje, odnosno ne pružaju ni najniži mogući stepen uvjerenja u pogledu činjenice da je lice obuhvaćeno optužnicom izvršio krivično djelo. Ni u najmanje mogućem obimu ne mogu potvrditi tezu oštećene kao tužioca o istinitosti njenih navoda. Ražnatović je advokat podsjeća šta se navodi u obdukcionom nalazu sudskog vještaka kojeg je Burić sama angažovala. Proizilazi da je smrt kod sada pokojnog Radunović Branka kritičnom prilikom prirodna i da je nastupila uslijed naglog pogoršanja već postojećeg teškog i dugotrajnog aterosklerotičnog oboljenja srca i njegovih krvnih sudova, a da su ustanovljene i dvije posjekotine u središnjem dijelu potiljka i lako ulijevo. Posljedica pada i udara glavom o tvrdu neravnu podlogu. Burićka je svojom optužnicom obuhvatila i bivšeg inspektora za krvne delikte Željka Šćepanovića, ali ni za to nije bilo dokaza. Tvrdila je da je Ražnatović sumišljajem podstrekao nepoznatu osobu da uđe u kancelarije izvršnog direktora Autoremonta Osmanagić i ubije njenog oca, a sve kako bi omogućio bratu Milutinu da izbjegne vraćanje duga od 60.000 eura njenom ocu. Burić, koji sada zbog lažnog prijavljivanja prijeti zatvorska kazna od 3 mjeseca do 3 godine zatvora.